prvo je advokatska komora Vojvodine odredila štrajk, što može prema našem statutu bez AKS do 3 dana da se odredi štrajk. Njihovi inicijalni razlozi bili su ono što se desilo sa, u Novom Sadu sa nastrešnicom, postupanje, odnosno nepostupanje pravosuđa, specijalno tužilaštva, upliv izvršne vlasti u, u poslove pravosuđa i uopšte stanje u srpskom pravosuđu. Na tu odluku o štrajku nadovezao se prvo advokatska komora Šapca, zatim advokatska komora Beograda, koja se više ograničila, znači, na promene krivičnog zakona i na način na koje su one donete, bez ikakve javne rasprave i bez ikakvih, znači, razmatranja, primedaba, posebno advokata i advokatske komore koji praktično su svakodnevno u sudovima i znaju u suštini šta fali. I znači, sada su se tom štrajku priključila praktično i advokatska komora Niša, čiji sam ja član, kao i advokatska komora Kragujevca, koje su u svojim saopštenjima nisu navele razloge za štrajk, ali su se praktično solidarisale sa štrajkom advokatske komore Vojvodine, advokatske komore Beograda i, kažem, nisu navedeni razlozi, ali je u pitanju solidarnost i sigurno je da su ti razlozi koji su i navedeni u zahtjevima advokatske komore Vojvodine i advokatske komore Beograda.